u Hrvatskoj i... Cilj organizovanja ambasadorskog sata je da se srednjoškolci informišu o istoriji, kulturi, umjetnosti, tradiciji i društveno-političkim prilikama stranih zemalja. Na 26. njegova ekscelencija Veselko Grubišić, ambasador Hrvatske u Crnoj Gori, nikšićkim srednjoškolcima govorio je o tome kako vidi imidž Hrvatske, kao i o procesu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Mislim da je potrebno baš srednjoškolcima to pojašnjavati, jer mislim da će oni uskoro živjeti u okruženju koje će se zvati Evropska unija, jer Crna Gora je ipak daleko odmakla, i da nekako budu spremni za kad postanu članica, a sad se treba spremati, jer onda treba nekako biti dobro spreman kako bi se one beneficije koje će nuditi članstvo, kako bi mladi ljudi iskoristili. Postoje razni programi koje se mogu vidjeti i naučiti preko interneta za mlade, i mislim da ih treba potaknuti na to da već sada istražuju, da se udružuju, pa čak i da studiraju. Jer ono što bi bilo idealno, kada iz ovih novih članica mladi iskoriste obrazovanje, ali da ne ostanu tamo u starim članicama Evropske unije, nego da se vrate u Crnu Goru. Govoreći o procesu pristupanja Hrvatske Evropskoj uniji, Grubišić ističe da su dobili mnogo. Evropski novac jako potiče etničko poslovanje. I znači, gradimo, eto, jednostavno, lakše je izgraditi kvalitetnije, etičnije i bolje društvo s najboljima nego sam, ili možda s onima koji nisu ništa bolji od vas. Dakle, imate taj jedan poticaj, u takvom ste okruženju da imate šansu postati bolji. Ja točno vidim u tih, recimo, kad sam ja služio u Briselu prije 18 godina, kad smo počimali naš taj rapprošman prema NATO u Evropskoj uniji, vidim koliko smo odmakli i u poslovanju i uslugama i tako dalje. I vidim da nam to pomaže. Znači, taj sami proces pregovora nam je bio i proces u kojem smo mi učili, ali nema Evropska unija, članstvo u Evropskoj uniji je cjeloživotno učenje. Tako da vi svaki dan morate učiti, i ono što je bitno, da svoje društvo poboljšate, da poboljšate uvjete za čovjeka. Prema njegovim riječima, Crna Gora ima šta da ponudi Evropskoj uniji, a za uzvrat od članstva dobit će mnogo. Smatram da će biti članstvo u NATO-u da će biti dodatni argument Crnoj Gori za članstvo, za ubrzanije članstvo u Evropskoj uniji. A sve ostale stvari, točno vam je napisano u izvješćima šta trebate. I šta god izvršite od toga, ne pomažete samo Evropskoj uniji, nego sebi. S obzirom na veliko interesovanje nikšićkih srednjoškolaca iz Alfa centra, odlučili su da ove aktivnosti prošire i na opštine Žabljak i Plužine. Imajući u vidu da su evropske integracije ono što je prvo na spoljnopolitičkoj agendi Crne Gore kao države, a i tema koja donekle i ne zanima mnogo naše srednjoškolce, odlučili smo da upravo njih, kao buduće donosioci odluka u ovom društvu, zainteresujemo za ove teme, edukujemo u ovom smislu i da oni budu pravi pokretači svih promjena u demokratskom društvu Crne Gore. Sigurni smo da će sljedeće aktivnosti koje se budu realizovati sa srednjoškolcima, a to je i nagradni konkurs na temu Mladi u budućoj Evropskoj Crnoj Gori, zainteresovati što veći broj srednjoškolaca da nam se pridruže, da se okupimo zajedno, da istražujemo ove teme i da oni budu taj zamajac koji će Crnu Goru konačno smjestiti u društvo evropskih porodica. 26. ambasadorski sat prva je aktivnost u nizu koja se realizuje u sklopu projekta Želim da vidim, hoću da znam, podržanog od Ministarstva sporta.